konkurs za vršenje usluge javnog gradskog prevoza za koji je Direkcija za javni prevoz raspisala tender sredinom maja je završen. Autoprevoznici koji su se javili da saobraćaju na području Niša su Niš Ekspres, javno preduzeće Aerodrom Niš, Ćurdić i Laste iz Beograda i Arriva Litas iz Požarevca. Tenderska komisija je pristupila ovom otvaranju ponuda i po zakonu o javnim nabavkama i po zakonu o javnom promotnom partnerstvu imaju rok od 40 dana da donesu odluku o najpovoljnijem ponuđaču. U odnosu na prošle godine, na konkurs se nisu javili prevoznici Transprodukta i Lekona, ali nisu poznati razlozi za to, kaže Petronijević. On dodaje da bi novi ugovori sa autoprevoznicima, koji će biti rigorozniji nego ranije, trebalo da budu potpisani u septembru. Ogledaće se prvenstveno u rigoroznijoj kontroli rada samih prevoznika u pogledu poštovanja reda vožnje, a i u rigoroznijoj kontroli rada konduktera, koji će sada u ovim novim ugovorima biti finansirani od strane prevoznika, znači to je još jedan boljitak i uštede za grad, a i sama prodaja karata će biti modernizowana, prodaje pojedinačnih karata u vozilima putem tih elektronskih uređaja. Niš Ekspres je jedini autoprevoznik koji je konkurisao za prvi paket linija gde bi saobraćalo 59 autobusa, između ostalog na linijama Niška Banja, Ledena Stena, Ćele Kula, vozila Ćurdića, Laste, Aerodroma i Arrive Litas. Ako komisija prihvati ponude, putnike bi prevozila na takozvanim linijama druge, treće i četvrte partije gde spadaju linije Bubanj, Donja Vrežina, Bulevar Nemanjića, Duvanište.